A da li su tropske vrućine uticale na broj intervencija u teritorijalno vatrogasnoj jedinici Doboj, saznaćemo od koleginice Biljane Đukić i njenog sagovornika. Biljo, izvoli. Dobro jutro iz Doboje, upravo tako, Milice. Koliko su teritorijalna vatrogasna jedinica ovih dana imala intervencija, zapravo koliko su pripadnici ove jedinice imali intervencija, saznaćemo od mog sagovornika Milenka Lazića. Dobro vam jutro, hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Evo, koliko ste imali posla u prethodnih nekoliko dana dok traju ove tropske vrućine? Dobro jutro. Pa još uvijek, do sad smo imali negdje oko 120 intervencija, ali još uvijek temperature nisu nešto povećale broj intervencija. Zbog ovih prethodnih kiša koje su pale, pa su na tople zemlju malo su ojačale ovu vegetaciju, tako da još uvijek se ne osjeti povećan broj intervencija što se tiče da im je uzrok temperatura. Evo, rekli ste od početka godine 120 intervencija. Na šta su se najčešće odnosile? Pa, to je različito, pošto mi idemo na intervencije u saobraćajnim nesrećama, znači u zadnje vrijeme povećan broj tih saobraćajnih nesreća na koje mi izlazimo. Manje je bilo ovih šumskih požara do sad, a uglavnom se odnosilo većinom na te intervencije na putima u saobraćajnim nesrećama. Kada poredimo broj intervencije u toku ove godine i u istom periodu prošle godine, povećava li se taj broj? Pa nije, tu je negdje otprilike, nije se još uvijek povećao, što ne znači da do kraja godine se neće povećati ako se nastavi ovako visoke temperature u narednom periodu. Što je najvažniji savjet građanima, osim toga da ne pale vatru na otvorenom, šta još može izazvati opštu opasnost? Upravo to što ste rekli, najbitnije je sad, dok su ove visoke temperature, da se ne spaljuju razne vrste korova, pogotovo u blizini livada koje nisu pokošene, u blizini šume. Evo sad ćemo imati i žetvu, već je u stvari žetva pšenci i ostalih ovih žitarica. Ne treba spaljivati te slamu i ostale ostatke od žitarica, ne treba spaljivati posebno u ovom vremenu sad kad su ovolike temperature. Evo, u narednom periodu će biti i uklanjanje ovih kukuruza sa livada, ne treba spaljivati onu ostatke kukuruzovinu, jer sve to može izazvati požar koji se lako širi na ovakvim temperaturama, a kad se proširi na velik teren, da se to baš teško gasi, gdje je potrebno puno i ljudstva i tehnike i vode na jednom mjestu, pa je to baš velik problem za zahtjevno za vatrogasnu jedinicu. Kakva je bila situacija prethodnih godina? Je li zbog ovih visokih temperatura dolazilo i do većih šumskih požara? Pa u zadnjih nekoliko godina nije nešto, znate sam da nije nešto, nije bilo većeg, dužeg perioda sa visokim temperaturama, ali sad negdje, mislim da je zadnji put 2012. a prethodni put je 2002. su bile visoke temperature, duži period, onda smo imali, čak smo imali jedno vrijeme, one baš katastrofalne požare na Ozrenu u Četinarskoj šumi gdje se gorila velika površina i teško se gaslo. Koliko godina ste vi već pripadnik teritorijalne vatrogasne jedinice? Koliko radite ovdje? 26. godina. I za ovih 26 godina šta je ostalo najupečatljivije? Koja je tu intervencija ostavila najjači utisak na vas? Pa uglavnom sve te intervencije gdje ima ljudskih žrtava. To su najupečatljivije, najteže i one najduže ostaju u sjećanju. Ne znam, imali smo, ja lično sam imao intervenciju negdje 2006. ili 2007. godine, ne znam sad tačno, gdje smo imali 4 poginulih u jednom vozilu sa djetetom poginulim. Tako da je to mi je ostalo najupečatljivije. Onda smo prije, ne znam koliko godina, smo imali, znate, dole u Stanarima na prijelazu pruge gdje je kompletna porodica poginula. To su baš one intervencije koje su ostale u sjećanju svima nama. Za što sve građani zovu vatrogasce? U kojim slučajima pozivaju broj telefona vatrogasaca? Pa pozivaju u raznim, evo kažem, od saobraćajnih nesreća, od zaključavanja u stanovima, od zaključavanja u liftovima, znate, pokvari se lift, zaglavi se lift u međuspratu i tu intervenšimo. Pa do, ne znam, skidanja kućnih ljubimaca sa drveća, sa krova zgrade. Izlazite građanima uvijek u susret i uvijek ste tu kad ste u prilici da pomognete. Da.
vatrogasna jedinica ima svoju službu dežurnu koja radi 24 sata dnevno i ona je na raspolaganju. Isto toliko sati koliko radi na raspolaganju građanima za sve. Evo ja se nadam da ćete vi u narednom periodu imati što manje posla, da neće biti ovih većih šumskih požara i da ove visoke temperature neće ipak uticati na broj intervencija. Hvala vam za ovaj razgovor. Hvala i vam. Evo, Milice, za ovo uključenje iz Doboja toliko. Čuli smo, znači, treba da budemo i tekako oprezni kada je u pitanju paljenje vatre na otvorenom, kako ne bismo izazvali opštu opasnost. Hvala mnogo, Biljo, i tebi i tvom sagovorniku.